Okupljanje i postrojavanje četničkih jedinica je još jedan dokaz da četnici iz Republike Srpske nisu odustali od genocida nad bošnječkim narodom, rečeno je na preskonferenciji Koordinacije boračkih organizacija Tuzlanskog kantona. Evidentno je da su organizatori ovog četničkog okupljanja isti oni koji su učestvali u genocidu počinjenom u Bosni i Hercegovini, a isti i su procesuirani obzirom da su pod zaštom vlasti u Republici Srpskoj ili Republici Srbiji. Mišljenja smo da je Plod politike je to što se dešava svake godine u Višegradu kojom upravlja Aleksandar Vučić, jedan od onih koji su učestvali agresije na Bosnu i Hercegovinu preko svog satelita Milorada Dodika, predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine kao i pravoslavne crkve koja podržava ovaj čin, tako da je to svake godine sve više izražene u manje BH entitetu, koji ima za cilj etničko čišćenje i progrom ljudi koji nisu srpske nacionalnosti. Od Ministarstva sigurnosti, SIPE i glavne tužiteljice BiH očekuju pravovremenu reakciju. Navode da oni znaju adresu osobe koja je postrojila ravnogorski pokret u Višegradu. To je Vojvod Aleksa koji živi u Trebinju i oni Zakon kaže o govoru mržnje sve od tri mjeseca do tri godine. Koliko tog čovjeka ne zatvori, treba da podnesu ostavku. Ratni vojni invalidi Bratunca upozoravaju na strah koji imaju povratnici u Republiku Srpsku nakon što su u Višegradu pjevane pjesme o krvavoj drini. Ti ljudi su znači, toliko uplašeni, toliko ovaj, imaju straha pa na desetine poziva je bilo kako prema kantonalnom savjezu, tako prema općinskim organizacijama, šta da oni rade, odnosno kako oni da, da, dalje da se ponašaju. Nije niko niko ugdiruo, ne možemo mi reći da je neko došao nekom na vrata, ali možemo da zamislimo da su ti ljudi prepušteni, da to institucije države, što reče naš predsjednik, moraju riješiti, moraju ovaj, na neki način te Državne agencije, te državne službe koje ovaj, stoju u zaštiti države moraju na neki način ovaj, e, krenuti da, da, da zaštite ovu državu. Od međunarodnih organizacija u Bosni i Hercegovini zaduženih za bezbjednost tražimo da kazne sve koji su učestvovali i dali podršku ovom sramnom činu. Učestnicima iz Srbije i Crne Gore u buduće zabraniti ulazak u Bosnu i Hercegovinu, poručili su predstavnici koordinacije boračkih organizacija Tuzlanskog kantona.